Zbog velikog interesovanja roditelja i preduge liste čekanja, vrtić Neven u Višegradu otvorio je petu mješovitu jasličku grupu. Pomoć u opremanju prostora za grupu pružila je opština Višegrad. Otvaranju ove grupe najviše su se obradovali zaposleni roditelji, ali sama dječica, koja uz igru, zabavu i učenje upoznaju nove drugove i uče se druženju i prijateljstvu. Počeli smo sa radom 3. ovog mjeseca, dakle juče, i u skladu sa Zakonom o predškolskom vaspitanju i obrazovanju Republike Srpske primili smo maksimalan broj djece za ovu grupu, a to je 17. I nakon otvaranja ove grupe za našu ustanovu i dalje postoji veliko interesovanje i trenutno se na listi čekanja nalazi oko 15 djece. Trenutno u obdaništu Neven boravi oko 120 mališana. A u poslijepodnevnim časovima u dvije vaspitno-obrazovne grupe imamo 45 preškolaca. U skladu sa Zakonom o preškolskom vaspitanju i obrazovanju, za svaku vaspitno-obrazovnu grupu zadužena su dva vaspitača. Neven je jedino obdanište u gradu. Nalazi se na ulazu u bivši sportski centar Ušće, a sada na vratima kompleksa Andrićgrada.